Vagon za provetravanje tunela. Demone tvoje neka vetar pokosi. Novi album grupe Šinobusi u izdanju PGP RTS. Cigare jedini drug ti posta. Provetrite čula. Niko se ne ljubi kao ti. PGP RTS predstavlja Nikda mi nisi pročita. novi CD. Kako bez krila da poletim. 12 novih pesama. Osetim dodirne. Nedeljko Bajić. Bog zna šta si ti žen rekao, pa ona morala skakati. I sa majke. Jesi i šuti. Nebojša Glogovac, Nemaš ti pojma o meni. Anica Dobra i Branka Katić. Hoću da se riješim tog djeteta. Ja kad bi se venčavala, ja bi uvijek idem na venčar. U filmu Srđana Koljevića, Žena sa slomljenim nosem. Kakva bolan žena u behutu, totalno na dijete se usre. Premijera Sava Centar, 1. septembar. Kupovina ulaznice isključivo putem Mobikarte. PGP RTS vam sa ponosom predstavlja Ivanova, lijek su mi stara moja, medna usta i ova DVD solističkog koncerta Merime Njegomir u Sava Centru. Voda pokreće prirodnu energiju organizma i pobuđuje snagu i vitalnost vašeg tela. Neka snaga bude s tobom. PGP RTS vam sa ponosom predstavlja dvostruki DVD ansambla Kolo. Juniorsko evropsko prvenstvo za odbojkašice. Zrenjanin i Niš. Od 3. do 12. septembra. Mladost Evrope u Srbiji. Otkrivamo, novi zakon propisuje obavezna garancija i za polovnjake. Novi Sad Plus. Najveći poduhvat u srpskom izdavaštvu. Antologijska edicija 10 vekova srpske književnosti od Svetog Save do danas. Upravo je objavljeno u svečanoj opremi na 4500 stranica, prvo kolo u 10 tomova. Iduće godine izlazi drugo kolo u 10 knjiga najpoznatijih srpskih pisaca. Izdavački centar Matice Srpske, Novi Sad. Mleko, lešnik, plus 3 vrste čokolade za vaše maksimalno uživanje. Moja kravica, Max čokoladno mleko sa pravom belgijskom čokoladom. Za one koji žele italijanski, nemački, engleski, francuski i španski, da znaju, od 27. avgusta upis u vašem kraju. Na 17 lokacija u Beogradu. Odluči i nauči. Institut za strane jezike. Kuća od reči. Penzioneri. Dovoljan je samo vaš potpis i penzioni ček da biste odmah dobili neophodni aparat na 12 mesečnih rata bez kamate. Prizma misli na vas. 034 330 200. Od 1. septembra samo u Blicu veliki školski atlas, 4 grafike, teorija o postanku sveta, tajne ljudskog mozga, zanimljivi i nepoznati detalji Prvog i Drugog svetskog rata. Budite radoznali i ove školske godine u saradnji sa Zavodom za udžbenike.